Lijep pozdrav svima, nalazimo se u Volonterskom centru Osijek gdje se upravo održalo predavanje iz prvog kolegija Demo Akademije pod nazivom Održivi razvoj. Voditelj kolegija je istovremeno i moj sugovornik Teo Petričević, inače direktor ACT grupe iz Čakovca. Teo, lijep pozdrav. Pozdrav. Evo po vama za prvo pitanje, ono što se nekako nameće kao uvodno pitanje za sve gledatelje koji gledaju ovaj video, moramo razjasniti i pojasniti što je to održivi razvoj i kakav je njegov koncept. Pa održiv razvoj je zapravo vrlo jednostavan koncept. Pričali smo i ovdje na Demo Akademiji da je to nekakav pojam koji iskače iz paštete. Dakle, pojam održivog se provlači manje više kroz sve javne diskurse. Jednostavno koncept u kontekstu jer govori o povećanju kvalitete života ljudi na nekakav održiv način, na način da održivo koristimo dostupne resurse kako bi one ostale na raspolaganju i budućim generacijama. Dakle, nekako proizlazi iz koncepta da ego priča nije održiv način razvoja, već zapravo govori o tome da nekakav sustavni pristup održivom razmišljanju, strateškom promišljanju, korištenje resursa treba biti podloga razvoja poslovnih modela i politika kako bi generacije u budućnosti imale šta koristiti i od čega živjeti. Evo sada kada smo ušli u samu tematiku, vi ste bili voditelj istog kolegija i na prvoj Demo Akademiji koja se održavala između 2016. i 2017. godine. Što se po vama nekako promijenilo nabolje ili nagore na temu održivog razvoja, dobre ekonomije i društvenog poduzetništva na nekoj globalnoj razini, za početak? Pa da, mislim, kad globalno gledamo, relativno imamo nekakav negativan smjer razvoja cijele te priče, situacije. Iako možemo govoriti o nekakvim novim tehnološkim rješenjima, inovacijama koje rješavaju određene okolišne, ekonomske probleme koje imamo na globalnoj razini. Svjedoci smo različitih promjena. Na samom prvom uvodnoj sesiji Demo Akademije smo zapravo pričali o tim nekakvim trendovima i fenomenima koji karakteriziraju današnje stanje. Dakle, razumijemo da se dešava veliko zagađenje okoliša, prvenstveno kad govorimo o otvorenim oceanima i otocima plastike, da izumire svakodnevno veliki broj životinjskih i biljnih vrsta, da se dešavaju novi tipovi migracija koji su uvjetovani klimatskim promjenama. Dakle, jako puno nekakvih novih fenomena kojih možda nismo bili svjesni ili nismo zapravo nekako fokusirali pažnju na to prije 50-ak ili 40-ak godina. Danas je takva situacija da je otvoreno pitanje da li jesmo u nekoj fazi šestog izumiranja, novog masovnog izumiranja životinjskih i biljnih vrsta koje po prvi put u povijesti će najvjerojatnije biti uzrokovane i nekim ljudskim faktorom, ne samo ljudskim faktorom, ali i dobrim dijelom ljudskim djelovanjem. I u tom kontekstu, kad pratimo nekakve činjenice, podatke, kako se smanjuje dostupnost pitke vode, kako se zapravo upravljanje javnim resursima i javnim dobrima sve stavlja više u ruke i moć onih koji imaju kapitala ili imaju moć donošenja odluka. Kad se zapravo pogleda cijela nekakva situacija, nedostupne hrane, gdje imamo podatke da svake minute 40 ljudi umire zbog gladi, onda ne možemo baš govoriti o nekakvim pozitivnim trendovima koji su se desili u ove 3 godine. Ono što mogu primijetiti jer pratim zapravo i startup svijet, kao što sam rekao, postoje tu tehnološke inovacije i društvene inovacije koje mogu u nekom kraćem vremenu validirati te nove poslovne modele koji će riješiti određene probleme koje imamo, ali i dalje je zapravo situacija takva da bez jakih rezova, jakih promjena, prvenstveno na razini donosioca odluka i kapitala, tu prvenstveno govorimo o velikim korporacijama, stvari neće baš završiti ok. S druge strane, nekako sa porastom razvoja društvenih mreža i nekakvom
nekakvom stavkom da svijet postaje sve više globalno selo, u stvari da je on zapravo i postao. Mladi se na neki način ujedinjuju, mladi sve više komuniciraju o svjetskim trendovima, svjetskim problemima. Isto tako možemo primijetiti brojne istupe mladih na nekim važnim političkim sferama, na nekim utjecajnim fenomenima. Koje je vaše mišljenje o, možemo reći, sve većem angažmanu mladih i sve većem govorenju o problematici te teme? Ja mislim da su mlade generacije uvijek bile aktivne i uspjele su zapravo postići različite promjene. Mislim, kad pogledam iz vlastite perspektive, od tinejdžerskih dana bili smo aktivni građani, bilo kroz organizacije civilnog društva ili evo kasnije kroz nekakve društveno-političke inicijative i stvaramo te mikro ili sustavne promjene nekakvim svojim aktivnostima. Da, imamo dakle nekakav zalet nove generacije ekoloških aktivista, novih jakih ekoloških organizacija koje se zapravo nekako konsolidirano okupljaju oko ove teme izumiranja, dakle velike nekakve promjene koje svjedočimo ili koje ćemo svjedočiti. Ono što je možda nekako indikativno, oni imaju dakle veći pristup informacijama, znanjima, imaju puno jače argumente nego što su možda imale generacije ranije, imaju puno lakši pristup dakle medijima i samim time i javnosti. Na kraju krajeva da, kroz ovaj zadnji govor Grete u imaju i pristup dakle donosiocima odluka. Pitanje je samo koliko postoji dakle društvene kapitale, koliko je zapravo društvo zrelo da im da podršku ili da se zapravo uključi u sve te procese. Baš smo ovdje na Demo Akademiji malo analizirali nekako i ovaj tu kontekst u kojem se dakle dešava taj društveno-ekonomski razvoj. Čini se da dakle ta niska razina društvenog kapitala, niska razina aktivnih građana, niska razina odgovornih građana je nekakav važan faktor u ovoj cijeloj priči davanja podrške ovakvim globalnim inicijativama. Da li će to ići u smjeru da će se desiti neke drastične promjene? Osobno mislim da ne, ali da će ti modeli koje zapravo i ti prostori koje uzimaju mlade, nove generacije ekoloških aktivista potaknuti neke nove procese, dakle biti katalizator nekakvih novih procesa, siguran sam da da. Da, nadamo se da će svijest oko tog zajedničkog društvenog kapitala porasti s vremenom i da će, ono što vi kažete, donositelji odluka da će donijeti neke ispravne odluke. Pa mislim kad pogledamo nekakvu refleksiju šta je danas, šta je bilo prije 10, šta je bilo prije 20 godina u Hrvatskoj, dakle u civilnom društvu i modelima koji su onda radili i koji su se sad razvijali pa validirali, vide se promjene. Evo, dotakli ste se i Hrvatske. Na nekoj hrvatskoj razini koncept održivog razvoja možete dati neki pregled unazad, recimo 5 godina. Da, pa institucionalno zapravo imamo neke stakeholder, neke dionike koje rade na tome, dakle od UN Global Compact mreže pa Hrvatskog savjeta za održivi razvoj, gdje zapravo poslovni sektor promišlja o tome kako restrukturirati svoje poslovne modele da bi imali više, dakle, pozitivan društveni utjecaj, zadovoljavajući dakle istovremeno i ekonomski povrat na investicije u različitim biznisima. Opet se vraćam negdje na to, čini se da društveno imamo još uvijek nisku razinu znanja, kapaciteta, razumijevanja trenutne situacije i modela koje se razvijaju ili bi se trebale razvijati, pa onda na posljedično tome i primjene tih modela. Situacija je tako da kad govorimo o nekakvoj ekonomskoj održivosti, mislim, svjedoci smo toga da tu neke nove generacije opet poduzetnika, start-upova rade nekakve pomake, nekakve zaokrete. Nije riječ naravno samo o IT kompanijama, nego zapravo to možemo vidjeti i u različitim drugim proizvodnim segmentima. Neću sad govoriti o nekakvim podnicima i imenima, ali da, to govorimo o proizvodnji hrane, govorimo o različitoj drugoj potrošačkoj robi, dakle od tekstilne proizvodnje, od proizvodnje dakle, kućnih potrepština, sredstava za čišćenje.
pa sve dakle do različite organizacije koje pružaju ili razvijaju edukacijske programe itd. Dakle, u tom nekakvom ekonomskom kontekstu čini se da imamo određene dobre pomake, u društvenom kontekstu kazao sam razina društvenog kapitala je još vrlo niska, vrijednosna osnova u Hrvatskoj je iz moje nekakve perspektive iskustvenog rada dosta niska, dakle mi još uvijek nemamo temeljne nekakve društvene vrijednosti koje bi uspjele generirati ove neke značajnije društvene akcije i promjene. A u okolišnom nekakvom kontekstu, da, čini se da smo krenuli nekako osvještavati da živimo, nazovimo to taj u svemirskom brodu koji zovemo Zemlja i da su nam ograničeni resursi, ali još uvijek dakle, to radimo iz ego pozicije, vrlo neodgovorne pozicije i dakle, to je ovaj proces društvenog razvoja i društvenih vrijednosti na kojem trebamo raditi da bi imalo efekta i u okolišnom kontekstu. Upravo ta posljednja dimenzija okolišnog konteksta, da bi se ona zapravo zadržala i sve, makar mnogi od nje i počinju, trebalo bi se zadovoljiti te ekološke i društvene dimenzije održivog razvoja i na razini države i na razini društvene svijesti i društvenih vrijednosti. Da, pa održivi razvoj nije moguć bez ravnoteže, dakle ulaganja u sva tri segmenta, u sve tri dimenzije održivog razvoja, dakle jednostavno taj konsolidiran pristup kroz model trostruke bilance je jedini pravi put. Ja vidim da se taj model sve više primjenjuje, dakle, u sva tri sektora, dakle, čak i organizacije civilnog društva svoje strategije baziraju na propitivanju pozitivnog ili negativnog utjecaja u sve tri sfere. Koraci su polagani, ali dakle, to je samo ono pitanje osvještavanja realnog konteksta. Mi sad sijemo sjeme, mi sad stvaramo, podržavamo neke katalizacijske procese, stvari će se krenuti raditi, trebamo biti strpljivi, uporni, aktivni i promjene će biti vidljive na kraju krajeva moraju biti vidljive u vrlo kratkom vremenu. Te vas zahvaljujem na ovako inspirativnom i ugodnom razgovoru. Hvala puno. Uz Teja Petričevića svoje iskustvo na polju održivog razvoja prenio je Jasmin Sadiković iz Udruge za zaštitu prirode i okoliša Zeleni Osijek. Znači, projekt Kuća prirode Zlatna Greda započela je Udruga za zaštitu prirode i okoliša Zeleni Osijek s ciljem poticanja održivog razvoja na području istočne Hrvatske, konkretno Kopačkog rita i Baranje. Svoje ulaganja prvenstveno smo ulagali u razvoj edukacijskih sadržaja za škole u prirodi namijenjene obrazovnim institucijama, učenicima osnovnih škola, studentima i svim ostalim građanima. I onda se s vremenom razvila ideja i za razvojem zelenog turizma kao modela koji će s jedne strane omogućiti zapošljavanje lokalnog stanovništva, a s druge strane i očuvanja prirodnih resursa Kopačkog rita i Hrvatskog Podunavlja. Evo, kroz 16 godina rada na tom projektu uspjeli smo da sad trenutno imamo 4 stalna djelatnika koji rade na edukacijskim i ekoturističkim sadržajima. Imamo 46 ležajeva u našem objektu, u 10 smještajnih jedinica, imamo čitav niz zanimljivih ekoturističkih sadržaja, imamo ugostiteljstvo koje radimo sa našim vanjskim partnerima. Ono što je naša glavna motivacija da se bavimo uopće ovim projektom je to da stvarno vjerujemo i u ovaj projekt koji je društveno koristan, on nas veseli, on nas ispunjava i u biti to je projekt koji u biti je i naš nekakav proizvod i radimo stvarno posao koji volimo. Za kraj, zahvaljujemo svim polaznicima druge generacije Demo Akademije na suradnji, te se vidimo na sljedećem kolegiju pod nazivom Demokracija.